Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu Kodirano. U našem prethodnom videu koji je izazvao nevjerovatnu pažnju, do najsitnijih detalja smo razložili asimetrični rat između Sjedinjenih Država i Irana. Analizirali smo dronove, kolaps petrodolara i pad imperije na terenu. Ali da bismo tu priču zaista zaokružili i shvatili zašto se taj rat dešava baš sada, neophodno je da napravimo korak unazad i sagledamo mnogo širu sliku. Idemo u samu arhitekturu Matrixa. Ako ostanete sa mnom do kraja ove epizode, razbit ćemo jednu od najvećih iluzija modernog doba. Iluziju da su ratovi spontani i da su posljedica slučajnih političkih kriza. Otkrićemo vam sadržaj i pozadinu jednog masonskog nacrta napisanog davne 1871. godine. Dokumenta koji je do najsitnijih detalja isplanirao ne jedan, ne dva, već tačno 3 svjetska rata. Evo šta ćete sve saznati u narednih sat vremena ili 50 minuta. Vidjet ćete kako su prvi i drugi svjetski rat izvršeni sa hiruškom preciznošću tačno po ovom šablonu, od stvaranja federalnih rezervi i rušenja ruskih carjeva pa sve do uspostavljanja Izraela i Ujedinjenih nacija. Stavit ćemo ovaj papir iz 19. vijeka preko današnjih dešavanja i pokazat ćemo vam zašto je trenutni sudar na Bliskom istoku, konflikt između političkog cionizma i islamskog svijeta, zapravo treći i završni čin tog plana. Srušit ćemo iluziju o takozvanoj pobuni istoka. Objasnit ćemo zašto Kina, Rusija i BRICS savez nisu nikakav spas od zapadne hegemonije, već samo kontrolisana opozicija i alat za uvođenje globalnog digitalnog zatvora. I ono najbitnije, razložit ćemo tačan mehanizam kako se ratovi, vještačka inflacija i korporativni ESG sistemi koriste da bi vas sistem natjerao da dobrovoljno pristanete na 15-minutne gradove i digitalni novac. Sve što se danas dešava oko vas je dio jedne te iste jednačine. Zato ćemo vam na samom kraju ovog videa dati vrlo jasan i praktičan odgovor na najvažnije pitanje. Kako običan čovjek može da prepozna ovaj inženjering, izađe iz Matrixa i sačuva svoju slobodnu volju? Isključite ometanja, krećemo. Kada se u javnosti spomene plan o 3 svjetska rata, takozvani fact-checkeri i mainstream istoričari će odmah skočiti da vam kažu da je to obična internet teorija zavjere. Reći će vam da to pismo nikada nije zvanično zavedeno u nacionalnim arhivama. Ali u geopolitici i analitici skrivenog znanja mi se ne bavimo time šta sistem zvanično priznaje, već onim što se matematički i istorijski ostvaruje na terenu. Da bi sistem priznao sopstveni inženjering, morao bi da izvrši samoubistvo, a to se nikada ne dešava. Autor ovog nacrta je Albert Pike. Da bismo shvatili težinu onoga što slijedi, moramo prvo razumjeti sa kakvim profilom moći ovdje imamo posla. Pike nije bio nikakav marginalni teoretik. On je bio general vojske konfederacije tokom američkog građanskog rata, briljantan advokat i pisac. Ali ovdje postoji jedna istorijska anomalija koja jasno pokazuje nivo njegove zaštićenosti. Albert Pike je jedini oficir vojske konfederacije, dakle vojske koja je ratovala protiv zvaničnih Sjedinjenih Država, kojem je ikada podignut spomenik na otvorenom u samom srcu Washingtona na trgu Judiciary Square. Zapitajte se zašto bi američka država podigla spomenik čovjeku koji je zvanično bio izdajnik i pobunjenik. Odgovor leži u moći koja prevazilazi zvaničnu politiku. Pike je bio suvjereni veliki komandant južne jurisdikcije škotskog reda slobodnih zidara u Sjedinjenim Državama. Govorimo o masonu najvišeg, 33. stepena. On je čovjek koji je doslovno prepisao i standardizovao rituale najmoćnijeg tajnog društva na planeti u svojoj knjizi Moral i dogma, knjizi koja se i danas smatra apsolutnim temeljem ezoterijskog i masonskog učenja. Ono što je najšokantnije kod te knjige jeste njena surovost. Moral i dogma nije obična literatura, to je šifrovani priručnik. U njoj Pike otvoreno priznaje princip takozvane kompartmentalizacije,
On doslovno piše da se onima na nižim nivoima masonerije namjerno daju lažna objašnjenja simbola. Pravo značenje i stvarni planovi rezervisani su isključivo za najviše stepenove, za takozvane majstore tajne. To znači da milioni običnih masona širom svijeta danas zapravo služe kao filantropski paravan za geopolitičke operacije o kojima ne znaju apsolutno ništa. Sa druge strane imamo primaoca ovog pisma od 15. avgusta 1871. godine. To je bio Giuseppe Mazzini. Mazzini nije bio tek običan brat po loži. On je bio glavni arhitekta modernih evropskih revolucija i čovjek koji je, nakon smrti Adama Weishaupta, de facto preuzeo globalnu mrežu iluminata. Dok je Pike kontrolisao okultni i finansijski establishment na američkom kontinentu, Mazzini je vukao konce tajnih društava širom Evrope, usavršavajući model tajnih operativnih ćelija, strukturu koju će kasnije preuzeti sve obavještajne službe svijeta. U tom pismu Pike Mazziniju ne nagađa budućnost. On hladno i proračunato iznosi strategiju kako globalna elita može preuzeti potpunu kontrolu nad planetom Zemljom, uspostavljanjem nečega što oni nazivaju novi svjetski poredak. Da bi se taj poredak uspostavio, stare institucije, religije, monarhije i suverene nacionalne države moraju biti sravnjene sa zemljom. A jedini alat dovoljno moćan da izbriše stari svijet jeste globalni iscrpljujući rat. Njihov moto koji stoji na masonskim grbovima 33. stepena glasi Ordo ab Chao, red iz haosa. U ezoteriji to nije samo politička parola. To je takozvani alhemijski proces transformacije. Ne možete ponuditi svoj red i svoju totalnu kontrolu dok prvo ne stvorite apsolutni krvavi haos u kojem će vas narod sam moliti za spasenje. Morate spaliti stari svijet do temelja kako bi iz pepela nastao novi sistem. Pike je Mazziniju jasno napisao da će im za taj konačni red biti potrebna tačno 3 globalna sukoba. Da bismo shvatili zašto se Bliski istok danas pred našim očima pretvara u prah i pepeo tačno po njegovom nacrtu, moramo prvo vidjeti sa kakvom se zastrašujućom preciznošću izvedena prva 2 koraka ovog okultnog plana. Krećemo od pada careva i prvog globalnog krvoprolića. Učeni smo u školama da je Prvi svjetski rat, taj monumentalni globalni pokolj koji je odnio 20 miliona života, počeo zbog jednog jedinog metka, zbog atentata na nadvojvodu Franca Ferdinanda u Sarajevu. Ali u hladnoj geopolitici i teoriji igara ratovi ovakvih razmjera nikada ne počinju zbog jednog čovjeka ili jednog incidenta. Atentati su samo okidači za mase. Pravi globalni ratovi zahtijevaju godine logističke pripreme, naoružavanje neviđenih razmjera i, što je apsolutno najvažnije, zahtijevaju beskrajne linije kredita. Da bi carevine uopšte mogle da ratuju 4 godine, morao je prvo biti stvoren finansijski mehanizam koji će to sve platiti. Istorija nam pokazuje frapantnu slučajnost. Samo nekoliko mjeseci prije izbijanja Prvog svjetskog rata, krajem 1913. godine, u Sjedinjenim državama se dogodio najvažniji finansijski puč u istoriji. Nakon tajnog sastanka najmoćnijih bankara svijeta na ostrvu Jekyll, usvojen je zakon o federalnim rezervama. Država je predala pravo štampanja sopstvenog novca u ruke privatnog bankarskog kartela. Bez tog mehanizma, beskonačnog štampanja novca iz vazduha, Prvi svjetski rat bi se završio za maksimalno 6 mjeseci, jer bi se sve evropske sile jednostavno u tom trenutku bankrotirale. Kada je kasa bila otvorena, rat je mogao da počne. I tu ponovo otvaramo to zloglasno pismo Alberta Pikea iz 1871. godine. Šta on kaže o prvom globalnom sukobu? Više od 4 decenije prije nego što se on uopšte i dogodio. Pike piše, citiram: Prvi svjetski rat mora biti ostvaren kako bi se omogućilo iluminatima da zbaci vlast ruskih careva i da tu zemlju naprave tvrđavom ateističkog komunizma. Kraj citata.
Ovo je surova geopolitička hirurgija. Prema ovom nacrtu, stvarna meta na globalnoj šahovskoj tabli nije bila ni Srbija, ni Austro-Ugarska, pa čak ni Njemačka. Krajnja, apsolutna meta bila je Rusija. Zašto? Rusko carstvo je u 19. vijeku bilo gigantska, apsolutna monarhija, vođena dinastijom Romanov, koja je bila duboko ukorijenjena u pravoslavnom hrišćanstvu i oslonjena na sopstvene, nepregledne resurse. Takva država predstavljala je nepremostiv zid za uspostavljanje novog globalnog finansijskog poretka. Ona nije mogla biti integrisana u sistem zapadnih centralnih banaka. Ona je morala biti uništena iznutra. Da bi se taj zid srušio, Pike objašnjava da agenti iz sjenke moraju iskoristiti razlike između Britanske i Germanske imperije, gurnuti ih u krvavi rovovski rat i iskoristiti taj globalni haos kao dimnu zavjesu za ono što se zapravo spremalo na istoku. I dok su vojnici krvarili u rovovima Europe, arhitekte su u tajnosti crtale mapu Bliskog istoka. Godine 1916. potpisan je zloglasni Sykes-Picot sporazum, gdje su britanski i francuski oficiri lenjirom isjekli arapski svijet, namjerno spajajući sukobljene etničke i vjerske grupe unutar istih vještačkih granica. Namjerno su posadili sjeme mržnje koje će im poslužiti za Treći svjetski rat. A šta se dešava 1917. godine na samom vrhuncu rata? Dešava se boljševička revolucija. Rusko carstvo pada. Careva porodica je brutalno likvidirana u podrumima kuće u Jekaterinburgu. Ali radničke revolucije nisu besplatne. Odakle rudarima i pobunjenim seljacima novac za naoružanje, propagandu i organizaciju vojske? Ko je zapravo finansirao Vladimira Lenjina i Lava Trotskog? Kada skinemo zvaničnu istoriju i pogledamo tragove novca, oni nas ne vode u ruska sela. Ti tragovi nas vode hiljadama kilometara daleko, direktno na Wall Street i u londonski City of London. Istorijski dokumenti pokazuju da su zapadni bankari upumpali milijarde današnjih dolara u naoružavanje ruskih boljševika. Zašto bi najokrutniji kapitalistički bankari sa zapada finansirali i stvarali komunističku revoluciju na istoku? Pa zato što su kapitalizam i komunizam iz ugla onih koji iz sjenke upravljaju svijetom samo dvije strane istog novčića, dva različita alata za kontrolu masa. Krajnji rezultat Prvog svjetskog rata bio je točno onakav kakvog je arhitekta opisao. Stara carstva su srušena. Elita je preuzela globalne resurse kroz banke i nacrtala granice budućih sukoba, a Sovjetski savez je uspostavljen kao mašina za rušenje monarhija i religija. Ali to je bio samo prvi korak. Tu dolazimo do Drugog svjetskog rata. Ako je prvi rat služio za nemilosrdno čišćenje starih monarhija i careva sa lica zemlje, Drugi svjetski rat je dizajniran sa samo jednom izuzetno specifičnom svrhom – postavljanje pozornice. U pismu iz 1871. godine nalazi se pasus zbog kojeg čak i najskeptičniji istoričari ostaju bez racionalnog objašnjenja. Pike piše sljedeće. Drugi svjetski rat mora biti podstaknut iskorišćavanjem razlika između fašista i političkih cionista. Ovaj rat mora biti vođen tako da nacizam bude uništen, a da politički cionizam ojača dovoljno kako bi se uspostavila suverena država Izrael u Palestini. Kraj citata. Zastanite na trenutak i razmislite o surovoj matematici ovog teksta. Pismo je datirano na 1871. godinu. Termin fašizam tada nije zvanično postojao. Čak nije postojao ni kao politički koncept. Definisat će ga i izmisliti Benito Mussolini u Italiji tek 1919. godine. Nacistička partija u Njemačkoj nije postojala. Čak ni politički cionizam kao formalni i organizovani globalni pokret nije bio osnovan sve do 1897. godine kada je novinar Theodor Herzl održao prvi cionistički kongres u Bazelu. Kako je neko u 19. vijeku usred američkog kontinenta mogao znati za krvavi sudar između fašista i cionista?
Kako je mogao znati za nacizam decenijima prije rođenja Adolfa Hitlera? Odgovor se nameće sam po sebi. Dakle, on nije bio prorok koji gleda u budućnost, nego je bio visoko pozicionirani oficir u strukturi koja tu budućnost planira i finansira. Kroz Drugi svjetski rat milioni ljudi su izgorjeli u nezamislivom paklu i industrijskom genocidu. Geopolitička mapa Evrope je raznesena u paramparčad, ali kada se dim i prašina apokaliptičnih bitaka razišla te 1945. godine, svijet je dobio tačno, ali doslovno tačno ono što je u tom pismu zahtijeva. Stvorene su Ujedinjene nacije i prvi nacrt i preteča onoga što oni nazivaju jednom globalnom svjetskom vladom. Nacizam je kao ideologija potpuno i fizički sklonjen, a sa druge strane, kao direktna posljedica neopisivog stradanja u holokaustu, politički cionizam je dobio apsolutne i neupitne simpatije međunarodne zajednice. To je samim tim dovelo do stvaranja onog ključnog, centralnog cilja oko kojeg se vrti cijela okultna i geopolitička istorija 20. vijeka. 1948. godine proglašena je nezavisna i suverena država Izrael u Palestini. A šta se desilo sa onim Sovjetskim savezom iz prve faze plana? Pike u istom pismu navodi, citiram: tokom Drugog svjetskog rata međunarodni komunizam mora postati dovoljno jak da uravnoteži hrišćanstvo, koje će tada biti obuzdano i držano pod strogom kontrolom dok nam ne zatreba za konačnu socijalnu kataklizmu. Kraj citata. I ponovo, istorija se savršeno poklapa sa nacrtom. Nakon 1945. godine na Evropu se spušta gvozdena zavjesa. Stvoren je hladni rat. Svijet je podijeljen na dva gigantska vještačka bloka koja su decenijama držala čovječanstvo u parališućem strahu od nuklearnog uništenja. Dok su se obični ljudi plašili atomskih bombi, elite iz sjenke su u pozadini neometano konsolidovale moć, u potpunosti preuzele globalni sistem centralnih banaka i oblikovale financijski matriks iz kojeg je danas nemoguće izaći. Izrael je uspostavljen na Bliskom istoku. Zapadno hrišćanstvo je duboko podijeljeno i oslabljeno. Islamski svijet je isječen vještačkim granicama koje su mu nacrtali britanski i francuski oficiri lenjirom na mapi. Šahovska tabla je konačno bila postavljena. Sve figure su bile na svojim tačnim predodređenim pozicijama. Decenijama se održavala iluzija mira i pregovora, ali arhitekte su znale istinu. Sve je ovo bila samo skupa logistička priprema za onaj konačni treći čin. Dolazimo do srži dokumenta. Prva dva svjetska rata su, prema analizi ovog nacrta, poslužila isključivo za geopolitičko nivelisanje terena. Srušene su viševjekovne monarhije, kreirane su Ujedinjene nacije kao temelj nadnacionalne vlasti, a svijet je vještački podijeljen na ideološke blokove pod strogom kontrolom centralnih banaka. Međutim, treći i završni čin je onaj koji se prema Pajkovom pismu tiče isključivo našeg vremena i mape koju danas u ovom trenutku gledamo na ekranima. Citat iz 1871. godine glasi tačno ovako, citiram: Treći svjetski rat mora biti podstaknut iskorišćavanjem razlika koje će agenti iluminata stvoriti između političkih cionista i lidera islamskog svijeta. Kraj citata. Kada ovaj pasus stavimo preko današnje slike Bliskog istoka, dobijamo precizan matematički opis trenutnog stanja na terenu. Primijetite jednu ključnu stvar. Arhitekta ovog plana ne spominje resurse. On ne spominje sukobe oko nafte, gasa, niti borbu za granice. On hiruški precizno definiše isključivo jedan religijsko-politički okvir. Politički cionizam sa jedne strane i islamski svijet sa druge. Zašto baš religija? U visokoj geopolitici važi jedno pravilo. Ratovi se ne vode zbog resursa. Ratovi se vode zbog narativa. Da biste natjerali milijarde ljudi u totalni iscrpljujući rat, pad BDP-a ili cijena barela nafte u New Yorku nije dovoljan motiv.
Običan čovjek neće svjesno žrtvovati svoj život i svoj grad zbog korporativnog profita. Ali hoće zbog religije. Hoće zbog svijete zemlje. Arhitekte sistema znaju da se najrazorniji sukobi mogu pokrenuti samo ako targetirate najdublji ljudski instinkt, vjerski fanatizam i apokaliptična proročanstva. Ako se sjetite naše prethodne epizode o Iranu, tamo smo detaljno analizirali dva ključna stuba trenutnog sukoba. Sa jedne strane imamo šiitski koncept mučeništva, a sa druge moćni lobi američkih hrišćanskih cionista. To su milioni ljudi rasuti sa obje strane fronta koji otvoreno priželjkuju apokaliptični rat, jer vjeruju da krvlju na Bliskom istoku ispunjavaju božansku volju. Taj nivo ekstremizma nije nastao slučajno. On je sistematski ohrabrivan i kultivisan decenijama kako bi u tačno određenom trenutku poslužio kao pogonsko gorivo za ovaj finalni sudar. Ako analiziramo trenutnu američku i izraelsku vojnu kampanju protiv Irana, o kojoj smo detaljno govorili u prošloj epizodi, primijetit ćemo da to nije izolovan sukob dviju država. To je sudar koji lančano aktivira mnogo širu strukturu. Iranska strategija odbrane ne počiva na klasičnoj frontalnoj borbi, jer je to rat koji ekonomski ne mogu dobiti. Njihov kontraplan, zasnovan na teoriji igara, je takozvani Pax Islamica, rušenje unutrašnjih granica na Bliskom istoku, podsticanje pada proameričkih režima i podizanje jedinstvenog islamskog bloka koji obuhvata 2 milijarde ljudi. Pajkovo pismo ne predviđa konvencionalni rat dvije nacije. Ono predviđa tačan mehanizam sudara dva gigantska civilizacijska bloka. Da bi se ovakav sudar uopšte mogao dogoditi u 21. vijeku, bilo je neophodno da se na Bliskom istoku decenijama sistematski održava stanje permanentne tenzije. Zato zapadna diplomatija nikada, ni u jednom trenutku istorije, nije implementirala trajno mirovno rješenje u tom regionu. Bliski istok je pretvoren u geopolitički ekspres lonac. Zapadne obavještajne službe su decenijama naoružavale radikalne frakcije kada im je to odgovaralo, počevši od naoružavanja mudžahedina protiv Sovjeta, svjesno stvarajući takozvanu islamsku prijetnju. Taj globalni 20-godišnji rat protiv terorizma, pod navodnim znacima, vođen u Iraku i Afganistanu, bio je samo vježba, samo faze inkubacije i logistička priprema terena za pravu metu. Primirja su potpisivana, baze su građene, ali uvijek sa ugrađenom sistematskom greškom koja matematički garantuje budući konflikt. Iz ugla onih koji upravljaju ovim procesima, rješenje i mir nikada nisu ni bili opcija. Cilj je bila isključivo eskalacija. U onom trenutku kada stari financijski sistem počne da se ruši, a globalnoj eliti zatreba apsolutni haos kako bi uveli svoja nova pravila. Otvoreni rat između cionizma i islamskog svijeta nije sam po sebi konačni cilj ovog okultnog i geopolitičkog nacrta. Taj regionalni sudar je dizajniran isključivo kao okidač za operaciju mnogo širih razmjera. Pike u nastavku dokumenta daje jasnu instrukciju šta se mora dogoditi sa ostatkom planete. On piše, citiram: "Rat mora biti vođen na takav način da se islam i politički cionizam međusobno unište. U međuvremenu, ostale nacije, još jednom podijeljene po ovom pitanju, bit će prisiljene da se bore do tačke potpune fizičke, moralne, duhovne i ekonomske iscrpljenosti." Kraj citata. Fokusirajte se na termin ekonomska iscrpljenost. U modernom ratovanju države se više ne osvajaju isključivo pješadijom. Osvajaju se kroz globalnu ekonomsku depresiju i krah financijskog sistema. Povežimo ovu tezu sa mehanikom asimetričnog ratovanja na Bliskom istoku. Iran zatvara Hormuški moreuz i koristi rojeve jeftinih dronova da ugrozi zalivske države. Globalna ekonomija, čiji krvotok zavisi od redovne isporuke energenata, ulazi u fazu akutnog gušenja. Za to vrijeme takozvane ostale nacije, od Evropske unije do Sjedinjenih država pa sve do Kine i Rusije, bivaju direktno usisane u ovaj ratni vrtlog.
Sjedinjene države ubrzano prazne svoje federalne rezerve, zadužujući se dodatnim trilionima dolara kako bi finansirale logistiku i odbranu koja je koncipirana za hladni rat, a koja je sada potpuno neefikasna protiv jeftinih bespilotnih letjelica. Evropske države istovremeno svjedoče kolapsu sopstvene industrije i inflaciji koja razara srednju klasu. Ovo je praktična primjena zablude nepovratnog troška na globalnom nivou. Nacije se ne iscrpljuju zato što njihovi građani žele rat, već zato što su ekonomski, diplomatski i valutno vezane za međunarodni sistem iz kojeg nemaju izlaznu strategiju. Matematika ovog plana je surova. Njihovim kreatorima nije u interesu da američka vojska ostvari brzu i efikasnu pobjedu. Nije im u interesu ni da iranska osovina otpora preuzme apsolutnu kontrolu bez posljedica. Njihov jedini cilj je da sve strane, bez ikakvog izuzetka, izađu iz ovog višegodišnjeg sukoba potpuno slomljene. Kada suverene države izgube finansijsku nezavisnost uslijed hiperinflacije i kolapsa dolara i kada masovni građanski nemiri paralizuju zapadne prijestolnice uslijed pada životnog standarda, stvara se savršeni vakuum moći. U visokoj geopolitici vakuum nikada ne ostaje prazan. On se uvijek po automatizmu popunjava centralizacijom moći. Pitanje koje se postavlja jeste šta će tačno biti ponuđeno čovječanstvu u trenutku kada se stare institucije, ekonomije i vojske budu dovedene do tačke pucanja. Odgovor na to pitanje nalazi se u posljednjem dijelu Pajkovog pisma, koji otkriva krajnju svrhu cijelog ovog vjekovnog inženjeringa. Čin čije razorne obrise danas, upravo u ovom trenutku, uživo gledamo na našim ekranima. Kada analiziramo mehanizam međusobnog iscrpljivanja, o kojem smo govorili u prethodnom poglavlju, moramo postaviti ključno pitanje. Šta se dešava sa onima koji trenutno drže globalnu moć kada se američki dolar i zapadna ekonomija uruše? Da li oni gube kontrolu? U geopolitici postoji jedno pravilo koje analitičari često previde. Kada vidite da se jedan masovni globalni sistem urušava, morate pretpostaviti da isti oni koji su njime upravljali već uveliko kontrolišu njegovu zamjenu. Ono što danas posmatramo kroz ratove i sankcije nije slučajni pad američke imperije. To je njena kontrolisana demolicija. Danas nam se kroz globalne medije servira narativ o takozvanoj pobuni istoka. Govori nam se da savez BRICS, predvođen Kinom i Rusijom, predstavlja organski otpor zapadnom finansijskom matriksu i hegemoniji centralnih banaka. Tvrdi se da multipolarni svijet donosi slobodu od zapadnog diktatora. Međutim, ako primijenimo princip visoke politike i teorije sistema, vidjet ćemo da se ovdje koristi klasična Hegelova dijalektika. Taj metod upravljanja masama počiva na 3 koraka: teza, antiteza i sinteza. Dakle, zapadni finansijski sistem zasnovan na petrodolaru i beskonačnom štampanju novca predstavlja tezu. Tokom posljednjih 100 godina taj sistem je ispunio svoju svrhu. Koncentrisao je cjelokupno svjetsko bogatstvo u ruke ekstremno uskog kruga ljudi. Ali on je sada matematički neodrživ zbog nivoa globalnog duga. Zato je bilo neophodno stvoriti antitezu. Ta antiteza je BRICS. Da bi mase prihvatile tranziciju u novi sistem, on mora izgledati kao njihov spasitelj, kao opozicija starom korumpiranom poretku. Kroz rat na Bliskom istoku i prekid energetskih ruta, Zapad se gura u hiperinflaciju, čime stari sistem namjerno puca po šavovima. Iz tog sudara teze i antiteze rađa se sinteza. Sinteza nije pobjeda jedne ili druge države. Sinteza je uspostavljanje jedinstvenog globalnog digitalnog financijskog sistema. Kada papirni novac izgubi svaku vrijednost, a građani ostanu bez ušteđevina uslijed ekonomskog kolapsa izazvanog Trećim svjetskim ratom, rješenje kojim će biti ponuđeno je CBDC, centralno bankarska digitalna valuta. Novac koji nije vezan za papir, već predstavlja isključivo kod na serverima onih istih centralnih banaka.
Kina kao lider tog takozvanog slobodnog multipolarnog svijeta već je u potpunosti implementirala ovu infrastrukturu povezujući digitalni novac sa sistemom socijalnog kreditiranja građana. Dakle, arhitekte ovog plana ne gube moć padom Sjedinjenih država. Oni jednostavno prebacuju operativni centar moći sa zapada na istok, koristeći rat kao izgovor za uvođenje tehnološke infrastrukture koja omogućava apsolutnu kontrolu nad finansijskom transakcijom na planeti. Da bi se ovakva drastična promjena uvela na globalnom nivou, nije dovoljno samo srušiti ekonomiju. Građani, čak i osiromašeni, i dalje posjeduju kapacitet za pobunu. Zato okultni i geopolitički nacrt iz 1871. godine sadrži još jednu presudnu fazu koja mora pratiti svaki vojni sukob. U pismu se navodi, citiram: "Pustit ćemo nihiliste i ateiste i isprovocirat ćemo strašnu socijalnu kataklizmu koja će svim nacijama jasno pokazati efekat apsolutnog ateizma, izvor divljaštva i najkrvavijeg previranja." Kraj citata. Da bismo shvatili kako se izračunato izaziva socijalna kataklizma, moramo pogledati metodologiju upravljanja masama. U političkim naukama to se naziva problem, reakcija, rješenje, a proističe iz takozvane hegelijanske dijalektike. Sistem nikada ne nameće represiju direktno, jer bi to izazvalo oružanu pobunu. Umjesto toga, sistem prvo tajno kreira problem. Taj problem izaziva šok i reakciju kod građana koji u panici zahtijevaju od države da ih zaštiti. Na kraju, država nudi rješenje, a to rješenje je uvijek i bez izuzetka oduzimanje još jednog dijela vaših ljudskih i građanskih prava, te naravno uz to i privatnosti. Najbolji moderni primjer ove psihološke operacije desio se 11. septembra 2001. godine. Problem je bio teroristički napad. Reakcija je bila apsolutni šok i strah američke i globalne javnosti. Rješenje koje je sistem ponudio zvalo se Patriot Act, patriotski zakon. Pod maskom borbe protiv terorizma uspostavljen je najveći sistem masovnog, nezakonitog prisluškivanja i praćenja sopstvenih građana u istoriji civilizacije. Prava koja su građani tada u strahu predali više im nikada nisu vraćena. Danas ta ista linija fronta nalazi se unutar granica svake zapadne države. Rat se ne vodi samo dronovima na Bliskom istoku. Vodi se ciljanim inženjeringom protiv same strukture društva. Srednja klasa, koja istorijski predstavlja stup stabilnosti svake nacije, sistemski se uništava inflacijom i porezima. Istovremeno, društva se dijele na nepremostive ideološke frakcije. Kroz medijski i akademski uticaj generišu se beskonačni unutrašnji konflikti, rasni, klasni i kulturološki. Tradicionalne institucije poput porodice, koje pojedincu daju osjećaj pripadnosti i otpornosti van kontroli države, namjerno se degradiraju. Cilj ove operacije nije pobjeda jedne političke opcije na izborima. Cilj je kreiranje stanja neprekidne iscrpljenosti i apatije kod prosječnog građanina. Kada spojite geopolitički šok, ratove i prekid lanaca snabdijevanja sa unutrašnjom društvenom destabilizacijom, dobijate tačno ono što Pajkov dokument naziva socijalnom kataklizmom. Gledamo porast stope kriminala u velikim zapadnim metropolama, paralizu pravosudnih sistema i masovne migracije koje služe kao alat za dodatno opterećenje ekonomije. Ova anarhija nije posljedica nekompetentnosti političara. Ljudi prirodno teže redu i bezbjednosti. Ako vještački stvorite okruženje u kojem osnovna bezbjednost na ulicama više ne postoji, a ekonomska neizvjesnost postane svakodnevnica, psihologija masa se mijenja. Narod koji je gurnut u apsolutni strah prestaće da traži slobodu. On će početi da zahtijeva red. Tako se priprema teren za završni čin. Nacije iscrpljene asimetričnim ratovima i razorene unutrašnjim kolapsom bit će spremne da prihvate bilo koju globalnu strukturu koja obećava prekid sukoba i povratak sigurnosti, ma koliko god ta struktura bila tiranistička.
Nakon naše prethodne analize sukoba na Bliskom istoku, mnogo vas je u komentarima postavilo jedno izuzetno logično i precizno pitanje. Ako Amerika pada i ako prelazimo u multipolarni svijet, zašto geopolitička matematika ukazuje na to da će Japan preuzeti dominaciju na istoku, a Njemačka u Europi? Zašto stvarni pobjednici i vladari novog sistema ne bi bili Kina i Rusija, koji trenutno i predvode taj otpor? Odgovor na to pitanje vraća nas direktno u samu srž arhitekture Matrixa i strategije o kojoj je Albert Pike pisao. Elitama koje dizajniraju ovaj globalni prijelaz apsolutno ne odgovara stvaranje novih, suverenih i nezaustavljivih supersila. Oni ne ruše američku imperiju da bi jednostavno predali ključeve svijeta u ruke Pekingu ili Moskvi. Njihov cilj je uspostavljanje globalnog tehnološkog sistema kontrole u kojem će regijama upravljati strogo kontrolisani sistemski menadžeri, a ne nezavisni imperatori. Hajde da hladno analiziramo stvarnu poziciju Kine. U ovoj velikoj geopolitičkoj igri Kina je oružje. Ona je takozvani ovan za probijanje vrata starog sistema. Njena uloga je da kroz savez BRICS i masovnu proizvodnju ekonomski iscrpi Sjedinjene Američke Države i uništi dominaciju petrodolara. Ali i sama Kina je dizajnirana da iz ovog sukoba izađe duboko ranjena. Kineska ekonomija se trenutno suočava sa najtežom demografskom krizom u istoriji uslijed decenijske politike jednog djeteta, a njihov finansijski sistem je preopterećen masovnim unutrašnjim dugovima. Kada Kina obavi svoj dio posla i kada se globalna ekonomija sruši u planiranom haosu Trećeg svjetskog rata, Kina će biti previše iscrpljena unutrašnjim problemima da bi dominirala cijelom Azijom. I tu na scenu iz sjenke stupa Japan. Zašto Japan? Zato što je Japan decenijama unazad najdublje integrisan u sistem zapadnih centralnih banaka. On je tehnološki superioran, visoko automatizovan i trenutno tiho i bez velike medijske pažnje sprovodi najveće naoružavanje svoje vojske od završetka Drugog svjetskog rata. Japan ne pokušava da ruši globalni sistem, on je njegov savršeni, disciplinovani sidraž na istoku. Kada se Kina i Zapad međusobno ekonomski unište, Japan će jednostavno ostati kao najstabilnija, tehnološki najnaprednija sila koja će operativno upravljati azijskim blokom za račun globalne elite. Identična logika primjenjuje se i na Rusiju i Europu. U pismu iz 1871. godine i u strategiji hladnog rata, Rusiji je oduvijek bila namijenjena uloga dežurnog globalnog strašila. Uloga Rusije nije bila da maršira do Pariza i da osvoji Europu, jer zato nema ni demografski ni ekonomski kapacitet. Njena uloga u ovom inženjeringu je da drži Europu u konstantnom parališućem strahu. Kada je Europa u strahu, ona se odriče svog suvereniteta. Države poput Francuske, Italije i Španije će pod prijetnjom sa istoka i pritisnute unutrašnjim ekonomskim kolapsom dobrovoljno predati svoje vojske i svoje budžete u ruke centralizovane komande u Briselu. A tom komandom, ekonomski i industrijski, apsolutno dominira Njemačka. Rusija služi kao spoljni pritisak koji prisiljava Europu na potpunu federalizaciju i predaju nezavisnosti. Tako dolazimo do onog savršenog reda iz haosa. Multipolarni svijet neće biti svijet slobode, bit će to svijet podijeljen na strogo kontrolisane administrativne zone. Europu preuzima Njemačka jer je Rusija poslužila kao strašilo da natjera manje države na predaju suvereniteta. Aziju preuzima Japan jer će Kina izgorjeti kao oružje u borbi protiv Zapada, a Bliski istok ostaje pod apsolutnom vojnom hegemonijom Izraela jer će kroz Treći svjetski rat i arapski blok i Iran biti dovedeni do nivoa kamenog doba preživljavanja. Svi ovi novi menadžeri bit će umreženi u jedinstveni digitalni finansijski sistem centralnih banaka, dok će mase, iscrpljene ratovima i neimaštinom, misliti da je to jedini način za opstanak. Kada uspostavite jedinstven elektronski novac i podijelite planetu na administrativne regije, ostaje vam samo još jedna, posljednja prepreka za apsolutnu kontrolu nad ljudskim rodom. Ta prepreka nije ni vojna ni ekonomska, ta prepreka je u ljudskom umu. Ljudi koji vjeruju u viši božanski autoritet
bez obzira kojoj tradicionalnoj religiji pripadali, nikada neće u potpunosti i bezuslovno prihvatiti apsolutni autoritet države ili globalne vlade. Religija sa svojim moralnim vertikalama pruža pojedincu psihološki oslonac koji je izvan domašaja sistema. Zbog toga, završni dio pisma Alberta Pikea iz 1871. godine donosi najmračniju od svih instrukcija. Instrukciju koja objašnjava konačnu poentu Trećeg svjetskog rata. On piše, citiram: "Tada će svuda građani prinuđeni da se brane od svjetske manjine revolucionara istrijebiti te uništitelje civilizacije i mase, razočarane u hrišćanstvo, primit će pravu svjetlost kroz univerzalnu manifestaciju čiste Luciferove doktrine, koja će konačno biti iznesena pred javnost. Ova manifestacija će uslijediti iz opšteg reakcionarnog pokreta koji će pratiti uništenje hrišćanstva i ateizma, oba istovremeno pobijeđena i iskorijenjena." Kraj citata. Ostavimo po strani religijske predrasude i pogledajmo ovaj tekst kroz prizmu moderne sociologije i tehnologije. Ovdje se ne radi nužno o uspostavljanju nekakvih hollywoodskih okultnih seansi na ulicama. Radi se o potpunom brisanju starog moralnog poretka. Kada Pike govori o uništenju hrišćanstva i ateizma istovremeno, on opisuje stanje apsolutnog duhovnog vakuma. Ljudi 21. vijeka, preživjevši brutalnost asimetričnih ratova, globalne pandemije, inflaciju i slom tradicionalnih društava, postaće duboko razočarani u institucije tradicionalnih religija, jer će smatrati da ih te institucije nisu zaštitile. S druge strane, goli naučni ateizam im neće pružiti nikakvu utjehu u svijetu koji se raspada. U taj psihološki ponor globalna elita će ubrizgati novu doktrinu. U današnjem prijevodu ta doktrina se već uveliko nazire kroz koncepte transhumanizma, apsolutnog sajentizma i obožavanja vještačke inteligencije. To je sistem vjerovanja koji čovjeku nudi lažnu božanstvenost kroz spajanje sa tehnologijom. Obećava mu produženje života, sigurnost kroz biometrijsku kontrolu i udobnost kroz prepuštanje donošenja odluka algoritmima. Video na temu vještačke inteligencije sam obradio detaljno i možete ga pogledati ovdje. Pojedinac se neće klanjati tada klasičnim diktatorima u vojnim uniformama. On će se klanjati sistemu koji mu obezbeđuje digitalni, univerzalni osnovni dohodak, Universal Basic Income, pod uslovom da se odrekne svoje privatnosti, svog prava na pobunu i svog tradicionalnog identiteta. Sudar na Bliskom istoku koji smo analizirali u prošloj epizodi je fizička manifestacija ovog procesa. Dok dronovi i rakete iscrtavaju nove granice u pijesku, na nevidljivom nivou se sprovodi operacija trajnog porobljavanja ljudske svijesti. Treći svjetski rat, prema ovom nacrtu, nije dizajniran samo da uništi države. Njegov konačni cilj je da uništi slobodnu volju. Kada smo u prethodnom poglavlju analizirali uvođenje nove doktrine i rušenje starog moralnog poretka, moramo postaviti ključno tehničko pitanje. Kako se tačno u praksi milijarde ljudi prisiljavaju da prihvate taj novi sistem, a da pritom ne pokrenu globalnu revoluciju? Sistem ne koristi silu na otvoren način. On koristi ekonomsko uslovljavanje i prenos moći sa vlada na megakorporacije. Danas prave odluke ne donose premijeri u parlamentima, već investicioni fondovi poput BlackRocka, Vanguarda i State Streeta. Ove korporacije kontrolišu desetine trilijuna dolara i posjeduju vlasničke udjele u gotovo svakoj velikoj industriji na planeti, od farmacije do vojne industrije i poljoprivrede. Ova korporativna tiranija sprovodi se kroz jedan nevidljivi mehanizam o kojem mediji ćuti. Zove se ESG, na engleskom Environmental, Social and Governance. To je sistem bodovanja. Ako kompanija ili u bliskoj budućnosti građanin ne ispunjavaju stroge norme održivosti koje su propisale globalističke institucije, jednostavno joj se gasi pristup kreditima, bankama i tržištu. ESG je zapravo preteča i beta verzija kineskog sistema socijalnog kreditiranja,
samo zapakovana u zapadni korporativni rječnik. Kao što smo vidjeli, Treći svjetski rat i asimetrični udari na Bliskom istoku dizajnirani su da stvore nepopravljivu štetu po lance snabdijevanja energentima. Rezultat toga je trajna kriza. Kada hrana i struja postanu preskupe za prosječnog građanina, država istupa sa rješenjem koje se već uveliko testira širom svijeta. Univerzalni osnovni dohodak, vezan isključivo za digitalni identitet, Digital ID. Međutim, taj novac nije novac u klasičnom smislu te riječi. Centralno-bankarska digitalna valuta, CBDC, je programabilna. To znači da algoritam, a ne vi, odlučuje gdje, kada i na šta taj novac može biti potrošen. U ovom trenutku u priču ulazi koncept o kojem se sve više govori pod maskom ekološke održivosti, takozvani 15-minutni gradovi. Pod izgovorom energetske krize izazvane ratovima, infrastruktura gradova se mijenja. Ideja da sve što vam je potrebno imate u radijusu od 15 minuta hoda zvuči kao urbanistička utopija, ali u geopolitičkom inženjeringu infrastruktura koja ograničava kretanje uvijek ima dvostruku namjenu. Naime, ako se vaš digitalni novac programira tako da važi samo u određenom geografskom radijusu ili ako vaš digitalni ugljenični otisak premaši dozvoljenu kvotu zato što ste kupili previše mesa ili natočili gorivo u automobil, vaš digitalni ID automatski blokira dalje transakcije. Vi niste u zatvoru sa rešetkama, dakle fizički vi ste slobodni da hodate, ali u digitalnom matriksu vaša egzistencija je potpuno zaključana. Vaša sredstva su zamrznuta jednim klikom na serveru. Ovo je ta univerzalna manifestacija kontrole o kojoj je Albert Pike pisao još 1871. godine. Novi poredak ne zahtijeva vojnike na svakom ćošku da bi vas kontrolisao. Zahtijeva samo da dobrovoljno predate svoju financijsku autonomiju u zamjenu za lažni osjećaj sigurnosti i redovan elektronski obrok. Ljudi koji su iscrpljeni ratovima, koji su izgubili poslove zbog uništene ekonomije, neće protestovati protiv ovog sistema. Oni će ga moliti da bude implementiran, jer će to biti jedini način da prežive u haosu. To je ultimativna pobjeda strategije red iz haosa. Sistem vas prvo dovede do ivice gladi, a onda vam proda vaše sopstveno ropstvo kao spasenje. Sada kada razumijemo razmjere ove arhitekture, od ratova na Bliskom istoku koji ruše dolar, preko vještačke podjele na multipolarni svijet do uvođenja digitalnog zatvora, postavlja se jedino pitanje koje danas ima smisla postaviti. Da li možemo ovo zaustaviti glasanjem? Odgovor je brutalan i jasan. Naravno da ne. Najveća iluzija modernog čovjeka je vjerovanje da politički teatar donosi strukturalne promjene. Kada se građani osjete ugroženim, oni izlaze na izbore i traže političkog spasioca. Oni traže nekoga ko će isušiti močvaru, kao što to kaže Trump, i zaustaviti ratove i vratiti moć narodu. Ali teorija upravljanja sistemima nas uči jednom pravilu. Onaj ko kontroliše kreiranje novca, kontroliše i one koji su izabrani da vode državu. Bez obzira na to da li na vlast dolazi takozvana ljevica koja se zalaže za globalizam ili takozvana desnica koja se predstavlja kao zaštitnik nacionalnog suvereniteta, spoljna politika i ekonomski pravac ostaju potpuno identični. Najbolji dokaz za to je upravo američka politika prema Bliskom istoku, kojom smo i otvorili ovaj dokumentarac. Mijenjaju se predsjednici, mijenjaju se administracije, ali isporuka oružja, širenje vojnih baza i agresivna spoljna politika prema Iranu ostaju apsolutno nepromijenjeni. Političari su samo menadžeri srednjeg nivoa. Arhitekte sjede u upravnim odborima centralnih banaka i tehnoloških giganata. Da bi se narod održao u pokornosti, sistem koristi taktiku kontrolisane opozicije. Sistem svjesno finansira i promoviše određene lidere koji javno izgovaraju ono što nezadovoljan narod želi da čuje. Oni usmjeravaju narodni bijes u prazne političke kampanje, debate na društvenim mrežama i proteste koji nikada ne donose stvarne rezultate.
Energija masa se troši na međusobne svađe o sporednim pitanjima, dok se u pozadini infrastruktura novog poretka i digitalne kontrole nesmetano postavlja. Očekivati da će sistem koji je dizajnirao Pajkov plan o 3 svjetska rata dozvoliti da bude srušen hemijskom olovkom na glasačkom listiću jednom u 4 godine predstavlja potpuno odsustvo razumijevanja geopolitičke realnosti. Dok god igrate po pravilima Matrixa, Matrix uvijek pobjeđuje. Kada se suočite sa ovakvom analizom, prva i najčešća ljudska reakcija je osjećaj beznađa. Druga reakcija je da mi kažeš da ne znam ništa i da sam sve ovo izmislio ili od nekog prepisao. Ali ajde ovako. Ako su 3 svjetska rata planirana u 19. vijeku, ako ratovi služe samo za prenos moći sa jednog financijskog bloka na drugi i ako glasanje ne mijenja ništa, šta onda ostaje pojedincu? U tome se krije najveći trik cijelog ovog sistema. Oni žele da mislite da ste nemoćni. Žele da vas parališu strahom jer uplašen čovjek ne razmišlja racionalno. On samo prati komande. Ali Matrix ima jednu fatalnu manu. Njegova snaga ne počiva na nekoj magičnoj nevidljivoj sili. Njegova apsolutna moć počiva isključivo na vašem pristanku. Sistem funkcioniše samo onoliko dugo koliko ga mase dobrovoljno održavaju svojim učišćem, svojim novcem i svojom pažnjom. Pravi izlaz iz ovog scenarija ne leži u masovnim globalnim revolucijama, jer one, kao što smo vidjeli na primjeru Rusije iz 1917. godine, bivaju brzo preuzete i finansirane od strane tih istih stranih elita. Izlaz je mikrorevolucija, revolucija pojedinca. Ako sistem želi da uđete u potpuno digitalni, programabilni novac, vaš otpor je posjedovanje fizičkih dobara. Zlato, srebro, zemlja, nekretnine, stvari koje imaju stvarnu vrijednost van računarskog koda. Ako sistem želi da budete potpuno zavisni od globalnih lanaca snabdijevanja koji se namjerno prekidaju ratovima, vaš otpor je lokalizacija, sposobnost da osnovne potrebe osigurate na lokalnom nivou, nezavisno od centralnih korporacija. I najvažnije, ako sistem želi društvenu kataklizmu i uništavanje porodičnih i religijskih struktura, vaš ultimativni otpor je upravo građenje neprobojnih veza unutar svoje porodice i unutar svoje zajednice. Oni koji arhitekturu svijeta kroje iz sjenke mogu da pomiraju nosača aviona po Bliskom istoku i mogu da izazivaju vještačke krize kako bi rušili ekonomije, ali nemaju pristup vašem umu i vašoj slobodnoj volji sve dok im taj pristup sami ne date. Kada shvatite da današnje vijesti nisu izvještavanje o haosu, već tačno ispisani redovi jednog starog, mračnog scenarija, taj scenario gubi svoju moć nad vama. Iluzija djeluje samo na one koji ne vide konce. I tu ćemo staviti tačku na ovu temu. Znam da je ovo bila duga i kompleksna epizoda, ali istina se ne može spakovati u naslove od 3 sekunde. Zato želim da čujem vaše mišljenje. Da li mislite da je sudar na Bliskom istoku i uvođenje digitalnog novca upravo onaj rasplet o kojem je Pike pisao još 1871. godine? Da li vjerujete da običan čovjek još uvijek ima snage i vremena da se odupre ovom inženjeringu ili smo već duboko u fazi bez povratka? Pišite mi u komentarima ispod, dakle pokušavam da pročitam apsolutno svaki komentar i da odgovorim na onoliko koliko stignem i koliko mogu. Ako cijenite ovaj rad, moje istraživanje, ovakav, da kažemo, malo dublji dokumentarni pristup temama o kojima se ne govori javno, ostavite like, obavezno se pretplatite na kanal i uključite zvonce jer je to jedini način da ovaj algoritam ne sakrije istinu od vas. Hvala vam na pažnji, ostanite budni i vidimo se sljedeće srijede u istom terminu. Pozdrav!